krivičnom predmetu protiv Vučković Duška i Vučković Vojna zbog krivičnog dela za Vučković Duška, silovanje iz člana 103 stav 1 krivičnog zakona Republike Srbije i krivičnog dela ratni zločin protiv civilnog stanovništva iz člana 132 stav 1 krivičnog zakona Jugoslavije, kao i krivičnog dela razbojništva iz člana 168 stav 1 krivičnog zakona Republike Srbije. Živi u ulici 13. oktobra 44. unici. Rođen 21. Završili srednju školu koju? Mašinski zanat. Otpušten? Ne. Pravilno otpušten. Dobro. 1993. godine. Da. Je ranije bio elektrotehničar, ratan je privatno preduzeće, ali da. U školu vojsku služio 81. u Sinju, maternik i čin? Ne. Ne. U bivšoj Republici Bosni i Hercegovini, kao pripadnik dobrovoljačke jedinice u Hercegovini, kršeći pravila međunarodnog prava, imanske nacionalnosti i Ivića, iz automatske puške pucao na te civile, pritom nižu života 16 lica, a 12 lica. Hvala.